bolje da niste, baš vam hvala. Vrsni kazališni, filmski i televizijski glumac o glumi je sanjao u Slavonskom Brodu. Ja sam čak u Brodu i počeo glumiti, ja sam išao u srednju školu. Tehničku čitali smo. Tehničku koju nisam volio jer nisam ja bio za to, ali moja mama je onda zaključila da su tehničari gospoda, tako da se ja morao biti gospodin. A da bi preživio, onda sam se ja bavio amaterskim kazalištem, a to je onda bilo vrlo popularno. I tako sam ja igrao u nekoj predstavi, otišli smo na festival u Zagrebu i jedan direktor ovoga, Pero Budak Gavele, gledao predstavu i tražio me, rekao je: mali, kad završiš srednju, dođi u Zagreb na akademiju. I to mi je bilo, ja nisam ni razmišljao o akademiji, ali to je bilo ono što me zapravo dovelo na akademiju. Pero Juričić, iako je iz Slavonskog Broda otišao s 18, i dalje ga, kaže, smatra svojim gradom. Onda se uvijek prođe to korzo, onda se ja sjetim tih rijeke, ta rijeka ljudi koja je bila, taj život koji se ovdje događao. Danas, kaže, svoj rodni grad ne bi nikada mijenjao, pa ni za Dubrovnik. Veli meni Miše Martinović, onaj pokojni njihov glavni glumac, veli: a gospodaru, pogledaj koji grad. Ja rekao: gospar Miše, prema Slavonskom Brodu Dubrovnik je nula. A on je mislio da ja nisam normalan, ali on nije razumio. Nešto drugo, dušu ima ovaj, za mene Brod, za razliku od Dubrovnika, gdje nikad nisam tu dušu pronašao, zato sam i otišao. Život i karijera vezala ga je za Zagreb, gdje živi i danas. Iza sebe Juričić ima na stotine uloga u kazališnim predstavama, filmovima, TV serijama, a i danas je nezamjenjiv glas u sinkronizacijama animiranih filmova. Došli su iz Amerike ovi iz Walt Disney studija režiseri, koji kad su me čuli, rekli su: joj, mi smo o vama razgovarali. Znate, kad o nekom glasu razgovaraju Amerikanci, onda je to veliki kompliment. I recimo za sinkronizaciju, samo 3 puta su date nagrade za najbolju sinkronizaciju na ovim međunarodnom festivalu animiranih filmova. Eto, ja sam bio sretnik da sam dobio 1 puta. Za Šreka. No njegova ostavština nisu samo uloge, bogata karijera i nagrade, već i činjenica da je njegovim stopama krenuo i sin Filip, danas također vrlo uspješan hrvatski glumac. Kad je bio mali, onda je on meni ovako rekao: tata, fufljao je malo, kad nas dva budemo glumili, hoće tebe biti sramota kad vidiš da sam bolji. Ti si dao nogu i ti ideš. Pero Juričić u Slavonskom Brodu gostovao je s kazalištem Lektirum, a glumački tim odigrao je komediju autora Milana Grgića Ne daj se njofra. Evo, jedno smo dočekali zapravo da se igranje predstava kazališnih koliko toliko vratilo ipak u normalu, zahvaljujući COVID potvrdama, eto, može biti opet puno gledalište, tako da, mislim, nama je to veliko zadovoljstvo, a vjerujem i publici koja je navikla ići u kazalište. Nismo dulje vrijeme bili u Slavonskom Brodu, a uvijek jako rado dođemo, zato što je vaša publika sjajna, odlično reagira, uvijek nas jako lijepo prima i prihvate. Ali su na moje ime. Tako je bilo i ovoga puta. Uloge su uz Kseniju i Peru odigrali i Katarina Perica te Mladen Čutura. Ja ostajem. Gostovanje Zagrebačkog kazališta dio je proslave 50 godina kazališno-koncertne dvorane Ivana Brlić-Mažuranić, u kojoj su odlučili vratiti sve Brođane koji su ostvarili svoje karijere izvan Slavonskog Broda na domaće kazališne daske. Tako je bilo i s Juričićem, koji, zanimljivo, slavi isti jubilej. Ja imam sada 50 godina glume, što stvarno je puno. A svoju je 50. godišnjicu karijere obilježio autorskom predstavom Po istinitom događaju, koji prikazuje njegov životni put i karijeru koja kreće upravo iz Slavonskog Broda. Naprijed i gotovo!